Prije svega, dobar dan i sa moje strane. Ja sam, kao što su već prethodno me predstavili, izvršna koordinatorka Centra za romske inicijative i zaista ovim putem želim da se zahvalim predstavnicima, odnosno donatorima Care International, koji po treći put zaredom ukazuju odnosno nekako ukazuju poverenje Centru za romske inicijative kako bi se ovakvi značajni projekti realizovali u Crnoj Gori. Svakako, s obzirom da sam kroz projekat vezano za integraciju žena Romkinja, koja je već naglasila gospođa Jadranka Milićević, u tom procesu kroz FAIR 2 projekat će se nastaviti taj dio procesa gdje prvenstveno ima akcenat na jačanje kapaciteta ženskih romskih aktivistkinja kako bi se uključile u kreiranje samih politika, kako bi se na adekvatan način Romkinje i Egipćanke uključile u integrisale u crnogorskom društvu. Svakako, pored tog glavnog po meni akcenta jeste i oblasti sa čime ćemo se u narednih 3 godine baviti. To jeste obrazovanje same romske zajednice, odnosno da se kvalitet samog obrazovanja unaprijedi i svakako da se što veći broj pripadnika romske i egipćanske nacionalnosti uključi u redovni obrazovni sistem obrazovanja, jer time i na adekvatan način se sama zajednica uključi u integraciji Crne Gore. Svakako, pored pomenute oblasti, kroz projekat ćemo se fokusirati i na reproduktivno zdravlje generalno, konkretno žena, a svakako je fokus vezano i za muški dio populacije kada su u pitanju Romi i Egipćani. To je jedan od oblasti na čemu ćemo se fokusirati i kroz sami projekat, što je veoma bitan, jeste i suzbijanje nasilja u porodici, što nažalost i dalje u romskoj i egipćanskoj zajednici pripadnice romske i egipćanske nacionalnosti sa sigurnosti mogu da kažem svaka druga žena je žrtva nekog vida nasilja u porodici. Dodatni problem samog nasilja jeste, kao što je svima nama poznato, i dječji ugovoreni brakovi. Pored svih aktivnosti, nešto što je jako bitno da bi se ovakve stvari uporedno realizovali i postigli adekvatne rezultate, jeste i to što sama koalicija koja čine predstavnici relevantnih institucija, predstavnici ženskog neromskih organizacija, kao i predstavnice romskih organizacija koje, jer samom koalicije na neki način ćemo adekvatnije, kao što se i pokazalo kroz prvi dio realizacije projekta, adekvatnije uticati na sve relevantne institucije, kao i za samu zajednicu, da se problemi sa kojima se Romi i Egipćani susreću na adekvatan način riješe. Koalicija
koje čine, kao što sam već napomenula, mi smo već u saradnji sa članovima koalicije i dostavili preporuke za nacionalnu strategiju Roma i Egipćana za 2016-2012. I to je jedan od pozitivnih primjera gdje se sa svih strana uključe i u tom dijelu adekvatnije imamo te neke preporuke koje su u interesu same romske zajednice, konkretno naše ciljne grupe. Također bi sad stavila akcenat na novi, odnosno prvi projekat uopšte vezano za ekonomsko osnaživanje, konkretno žena Romkinja, jeste pokrenut od strane Care International, tako da je i nama kao organizaciji ovo će biti novo iskustvo i ja se svakako nadam uz podršku Care International da ćemo mi na adekvatan način uspjeti da se Romkinje i Egipćanke prepoznaju kao osobe koje mogu, hoće i koje će se u tom pravcu osnažiti da budu samostalne, jer ekonomsko osnaživanje za sve je nešto najbitnije kako bi se žene osjećale samostalne i to je nešto što ćemo maksimum uložiti truda da Romkinje prije svega shvate zašto je bitno da one budu samostalne i da kroz svoje biznis planove pokrenu svoj biznis, odnosno posao gdje će u nekom narednom periodu postati nezavisne i gdje će ravnopravno moći da odluče prije svega u samoj porodici, a nakon toga i u crnogorskom društvu. Ovim putem svakako apelujem na sve poslodavce s obzirom da ćemo u tom narednom periodu kroz te biznis planove imati u vidu probleme romskih i egipćanskih žena i naići na naše razumijevanje zašto su one bitne na tržištu rada, kako bi im se omogućila tako reći druga šansa, jer zaista problem Romkinja i Egipćanki još uvijek je u niskom nivou i tu adekvatno treba se raditi i uložiti truda. Na samom kraju ću samo još najaviti značaj današnjeg još jednog događaja, to jeste da će Centar za romske inicijative potpisivati memorandum o saradnji sa tri relevantne institucije koje su pokazali interesovanje da na adekvatni način riješimo probleme Roma i Egipćana u crnogorskom društvu. Potpisivanje memoranduma o saradnji sa predstavnicima Centra bezbjednosti Nikšić, predstavnicima Centra za socijalni rad Nikšić i predstavnicima Instituta za javno zdravlje će biti u 12 sati u hotelu Maršal u Nikšiću i ovim putem pozivam medije da poprate naš današnji događaj. Svakako uoči 8. aprila Svjetskog dana Roma, Centar za romske inicijative u saradnji sa mladim Romima, odnosno organizaciji Koračujemo zajedno, sutra, odnosno 7. U 18 časova će održati performans gdje ćemo javnosti ukazati na probleme sa kojima se suočavaju pripadnici romske i egipćanske populacije, tako da će performans sadržiti tri glavne poruke, a to jeste obrazovanje za sve, ugovoren brak je jači od zakona, pronađimo zajedničko rješenje, kao i djeci nije ulica dom, suzbimo prosjačenje.
Svakako još jedan